Prema najnovijim podacima, u Bijeljini su protekla 24 časa registrovana dva nova slučaja zaraze virusom korona, a u Bijeljinskoj COVID bolnici smještena su 32 pacijenta. Od toga je 5 pacijenata na respiratoru. Kada kažem 5 pacijenata na respiratoru, to nisu isti oni pacijenti svi od prije 7 dana koje ponavljamo. Moram da kažem da je jedan pacijent privremeno skinut sa respiratora, dok je ipak drugi pacijent stavljen na respirator. Od tih 5, 2 su intubirana, oni su starije životne dobi, a svih 5 ovih je u teškom stanju i životno su ugroženi. Danas imamo samo 2 pozitivna slučaja na teritoriji grada Bijeljina, ali svakako nije vrijeme za opuštanje i dalje moramo sprovoditi sve one epidemiološke mjere. U regionalnu COVID bolnicu u Bijeljini smještaju se pacijenti oboljeli od virusa korona sa područja 5 lokalnih zajednica u ovom dijelu Srpske. S obzirom da je riječ o adaptiranom objektu koji je stavljen u ovu namjenu, uslovi nisu na zadovoljavajućem nivou, pa je, kako smatraju nadležni, potrebno graditi novi objekat. Sredstva su odobrena, lokacija će biti na nekadašnjem odjeljenju ginekologije. Sam prilaz i uopšte bolnica nije u najboljem stanju i unutra, naravno, i što se prostora tiče, može biti prilično bolje. Zbog toga u narednom periodu pravit ćemo novu COVID bolnicu ovdje na staroj ginekologiji. Sredstva su odobrena, mi smo već krenuli u određene procedure javnih nabavki i vjerujem u narednom periodu da će svakako biti i završena. Danas je izvršena i dezinfekcija bolničkih prostorija i objekata. Ovaj posao izvršili su radnici bijeljinskog preduzeća Ekozaštita. Već su radili dezinfekciju unutrašnjeg prostora nove bolnice, radi ove objekte koje koristimo, uradit će sada dezinfekciju ovog prostora prilazu COVID bolnici i to treba da bude primjer svim drugima da urade isto. Svim ustanovama na teritoriji grada Bijeljina, na teritoriji koje pokriva Bijeljinska bolnica, ja sam kao direktor Bijeljinske bolnice ovlašten da pričam o tome. Maksimović navodi da bijeljinski ljekari i tehničari daju sve od sebe u borbi protiv COVID-19. Pozvao je građane da poštuju epidemiološke mjere.